I poštovani gledatelji YouTube kanala Zenge TV, dobrodošli u unboxing video od albuma za Euro 2020. koje počinje sutra ovaj oficijalni album. A ovo su ovdje sličice, tu su Romeo Lukaku i Kamer Glik. Romeo je normalno iz Belgije, a Glik iz Poljske. Zatim tu su Attila Fiola i Robert Mack, Mađarska i Slovačka. I Tim Sarpa i Vladimir Kureći i Finska i Češka Republika. I sad krećemo. Prva nam strana, tu normalno ide pehar, tu ide onaj konj od, kako se kaže, od Paninija i ostalo. Naredno što nam ide jeste domaćini, samo što ovdje treba da se izbriše Bilbao, da se prekriže, zato što Bilbao više nije domaćin. I da, bolj, njiha su zamijenili Sevilla i Sankt Petersburg, zbog vlada. Prva nam strana nam je mečevi koji nam slijede. Sutra počinje Turska Italija. Idemo dalje, prva strana su Italija, Švicarska, Turska, Wales. I ovdje ide reprezentacija Italije. Pa njihova 11-orica. Švicarska, Turska i Wales lineup. Velšani, grupa B, Belgija, Finska, Danska, Rusija. Belgija. Pa Belgija i Danska, njihov line-up. Danska, Denemark. Finska i Rusija. Rusija. Grupa C, Austrija, Holandija, Sjeverna Makedonija i Ukrajina. Austrija, Österreich, Austrija i Holandija, Sjeverna Makedonija, pa Sjeverna Makedonija i Ukrajina, okay. Pa ovo od Paninija za mobitele i ovo QR kod, slijedi grupa C, Hrvatska, Engleska, Češka i Škotska, Hrvatska i Češka, Engleska i Škotska, grupa E, Poljska, Španija, Slovačka i Švedska. Poljska i Slovačka, Španija i Švedska. I zadnja grupa smrti, Francuska, Mađarska, Njemačka i Portugal. Francuska i Deutschland. Mađarska i Portugal. I Portugal. To sve reprezentacije koje će nastupati na Euru. I ovdje mali, koja sve osvojio evropsku premijeru, prvo je osvojilo Sovjetski savez 60. pa Španija 64. pa Italija 68. pa Istočna Njemačka 72. pa 76. Čehoslovačka, pa 80. Zapadna Njemačka, 84. Francuska, 88. Holandija, 92. Danska, 96. Njemačka, 2000. Francuska, 2004. Grčka, 2008. Španija, 2012. Španija i 2016. Portugal. I ovo je Coca-Cola. I hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se večeras kad radimo prognozu Eura. Ćao!